Pred poladnjom školjare štrednje škole imali zajednicku hodzinu anglijskog i njemeckog jazika, na ktorih ih profesorki ukazali na značnost učenja vece jazikoh. U večarših hodzinoh školjare ktori prebuvaju u dome školjaroh mali na hodu doznac o istoriji rusnacoh i našog jazika. Na to tu temu bešodovali profesorki ruskog jazika Tamara Homa i Ljubka Malacko, a prikladi dobre i praksi predstavila pedagog Ljubica Njeradi. Cilj bi označili uh... Europskih jezik, europski. Že bi smo prepovedali djecom to njezan značajnici o značnosti našog jezika i že bi zrozumeliže keljouzik znaju telu i vreza treba ući jazyki, že teraz mają nahodu štyri roki budu preboci o keristure u našich škole, žemon i nahodu naučiti i naš jazik, to Uh, učenja uh, u svojim profesijnim životce možu mati uh, da je jako hasno, možu napredovati na osnovu uh, našog jezika Už imamo je takvi prikladi iz školi. Znači, školjari, ktori zakončili našu školu, uh, za to ti roki naučili i uh, naš jazik i uh, napredovali uh, u svojoj roboti na osnovu našeho jazika, bo uh, možu komunikovati s slavijanskimi narodami. Na robotní školiare posluchali i vybraní stichy Havrila Kostelníka zo zidilského venca z mojho Valala, ktorý prečítala Maria Horniak. Európsky deň jazykov iniciatíva, či cieľ promovovanie učenia jazykov a porušaná je 2001. roku.